Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite Dan televizije Most. Ja sam Tatjana Popović-Đurovski. Najpre vesti koje su obeležile današnji dan. Vučić uručio mađarskom premijeru orden za izuzetne zasluge. Mađarska mora biti prijatelj sa Srbijom, poručio Orban. Nemam problem sa izjavama Kurtijevog potrčka, rekao Vučić. Priština želi da demontira briselski sporazum i zazove nove tenzije, rekao Petković Bjørnstadu. Domaćinstvima koje budu štedela struju, vlada Srbije odobrila je popuste do 30%. U subotu oblačno i osjetno hladnije sa kišom, najviša dnevna temperatura do 24 stepena. Predsjednik Aleksandar Vučić sastao se sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom, nakon čega mu je uručio orden Republike Srbije na Velikoj ogrlici za izuzetne zasluge u razvijanju i učvršćivanju miroljubive saradnje i prijateljskih odnosa dve zemlje. Posebno je bitno što Srbija ima takvog rukovodioca sa kojim možemo lično prijateljstvo negovati. Hvala ne samo na odlikovanju, već i na prijateljstvu, istakao je Viktor Orban. Predsjednik Vučić je poručio, budite uvereni da građani naše zemlje istinski cene takve prijatelje i komšije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je odlikovao mađarskog premijera Viktora Orbana ordenom Republike Srbije na Velikoj ogrlici za izuzetne zasluge. Sa velikim ponosom konstatujem da ovo odlikovanje dodeljujemo velikom i iskrenom prijatelju Srbije i srpskog naroda za izuzetno dostignuće u razvijanju i učvršćivanju prijateljskih i bratskih odnosa između Republike Srbije i Mađarske. Zahvaljujem predsjedniku vlade Mađarske na snažnom doprinosu u unapređenju sveukupne bilateralne saradnje Srbije i Mađarske, koja je u stalnom usponu i koja je dostigla svoj najviši stadijum, bez presedana u modernoj istoriji. Zahvalni smo što Mađarska daje nesebičnu podršku Srbiji na njenom evropskom putu, poručio je Vučić. Odluka pravih prijatelja je da podržavaju jedne druge, posebno u teškim trenucima. Vi ste smogli snage da budete uz Republiku Srbiju i u momentima kada je mnogo lakše bilo to ne činiti. Zato budite sigurni da će Mađarska uvek moći da računa na iskreno prijateljstvo i podršku Republike Srbije. Predsjednik Srbije se premijeru Mađarske posebno zahvalio na obezbeđivanju skladištenja gasa u Mađarskoj. Dužan sam da se zahvalim Mađarskoj što nam je ustupila deo svojih skladišta za čuvanje gasa, te smo time obezbedili neku vrstu sigurnosti za naše građane i verujem da ćemo uspjeti još mnogo toga da uradimo u narednih mjeseci ili dva da bismo osigurali sigurniju zimu, sigurniju jesen i zimu i za jedne i za druge. Orban je istakao da je Mađarska veliki prijatelj Srbije. Mađarska je zemlja koja sa Srbijom mora biti prijatelj. To nam olakšava, taj istorijski nalog nam je olakšen time što Srbija ima takvog rukovodioca s kojim možemo i lično prijateljstvo negovati. Hvala vam, gospodine predsjedniče. Govoreći o sankcionoj politici Evropske unije, Orban je rekao da bi želeo da se ta politika u Briselu promeni i da se stavi na razumnije temelje. Predsjednik Vučić je poručio da ćemo i u budućnosti čuvati srpsko-mađarsko prijateljstvo, kao što smo to činili i do sada. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je u oproštenu posjetu ambasadora Mađarske Atilu Pintera i zahvalio mu za dugogodišnji snažan doprinos razvoju odnosa dveju zemalja i prijateljstva dvaju naroda. Vučić je istakao da se odnosi Srbije i Mađarske na najvišem nivou u zajedničkoj istoriji. Ambasador Pinter je rekao da mu je bilo zadovoljstvo da predstavlja svoju zemlju u Srbiji i da koliko god može doprinosi razvoju prijateljstva i saradnje, ali i da prati ubrzan napredak Srbije. Također je naglasio da mu je čast da u ovom posljednjem radnom danu kao ambasadora u našoj zemlji svedoči i dodeli najvišeg ordena premijeru Orbanu. Predsjednik Vučić i ambasador Pinter razgovarali su je o bilateralnim odnosima i raznovrsnoj saradnji dveju zemalja, a posebno o realizaciji zajedničkih infrastrukturnih projekata. Dvojica sagovornika su uvereni da će se Srbija i Mađarska uvek naći jedna drugoj kad je to potrebno. Predsjednik Vučić je i ovom prilikom izrazio zahvalnost za aktivnu podršku koju Mađarska pruža Srbiji u procesu evrointegracija.
Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je danas da ga ne pogađaju pretnje kosovskog ministara Đelalja Svečlje, koji mu je zapretio da sledi teški dani, nedelji, meseci, navodeći da je uvek bolje da nama neko preti nego da mi nekome pretimo. Na pitanje da prokomentariše tu izjavu, Vučić je rekao da je on time njemu zapretio, rekavši da će imati mnogo teških dana, nedelji, meseci, ali da nema problem sa takvim izjavama, kako je rekao, Kurtijevog potrčka. Nemam ja problem sa tim. Ja znam da su pred nama teški dane, nedelje i meseci. Meni je važno da su pred njima laki. Ovo im ide odlično sa isključenjima struje, baš im je lako i lepo, a tek će da im bude lako i lepo, a neka prete. Uvijek sam voleo kada nama neko preti, nikada ne bih voleo da mi nekome pretimo. Tako da, samo neka on preti. I neka nastavi da preti. Mnogo je opasan i mnogo je važan, tako da bilo bi dobro da u istom tempu i u istom ritmu nastave. Izjavu kosovskog ministra unutrašnjih poslova Đelalja Svečlje, koji je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću poručio da mu obećava teške dane, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković ocenio je kao najdirektniju pretnju upućenu predsjedniku. Đelalj Svečlja, dobro smo razumeli da želite da izazovete sukobe krajem oktobra protiv Srba, navodi Petković na Twitteru. Dodaje da se predsjednik Vučić ne plaši mangupa koji su hrabri jedino kada prete pred kamerama. Dijalog, a ne sukobi, kaže Petković. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković sastao se danas sa specijalnim izaslanikom Jugoistočnu Evropu, Ministarstva spoljnih poslova Kraljevine Norveške, ambasadorom Arneom Sanesom Bjornstadom. Petković je sagovornika upoznao sa političko-bezbednostnom situacijom na Kosovo i Metohiji sa posebnim osvrtom na nedavne jednostrane i protivpravne odluke Prištine po pitanju preregistracije vozila i ličnih karata koje su pretile da izazovu opasnu destabilizaciju prilika na Kosovo i Metohiji. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju je istakao da Beograd ostaje čvrsto opredeljen da sačuva mir u pokrajini i u regionu, rekavši da je dijalog jedini način da se pronađe kompromisno rešenje. Petković je podvukao izuzetan značaj pune primene briselskog sporazuma i sprovođenja postignutih dogovora. Nedavno usvojena mapa puta za primenu sporazuma o energetici ohrabrila je očekivanja da će biti i pomaka u rešavanju pitanja nestalih lica i u drugim oblastima, a umesto toga Priština nam je isporučila novu krizu koja je pretila da eskalira i dovede do posledica neslućenih razmera, upozorio je direktor Petar Petković. Petković je skrenuo pažnju i na izgradnju nelegalnih baza ROSU na severu Kosova i Metohije, upozorivši da Priština pokazuje otvorenu nameru da potpuno demontira briselski sporazum i izazove nove tenzije i sukobe. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković razgovarao je danas sa specijalnom predstavnicom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i šeficom misije UN-a na Kosovo i Metohiji Karolin Zijade o aktualnoj situaciji u našoj južnoj pokrajini. Stabilnost i mir su prema Petkovićevim rečima podjednako u interesu i srpskog i albanskog naroda na Kosovu i Metohiji, ali i čitavog regiona. Međutim, jasno je da politički predstavnici Albanaca ne dele to mišljenje i da zato svakodnevno izazivaju krizne situacije na terenu. Nedavno ranjavanje srpskog 19-godišnjeg mladića Nemanje Mitrovića kod Obilića od strane albanskih razbojnika posljednji je u nizu incidenata izazvanih antisrpskom politikom i retorikom puno mržnje prema srpskom narodu, koja se svakodnevno može čuti u Prištini, naglasio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, te podsjetio i na slučaj Nikole Nedeljkovića, koji je za Vidovdan uhapšen na Gazimestanu i samo zbog isticanja srpskih simbola osuđen na 8 meseci zatvora. Uprko svemu, Beograd će nastaviti da traži kompromisna rešenja, smatrajući da na taj način zapravo radi u interesu svih čija je ambicija da žive u stabilnom i prosperitetnom društvu, iako je jasno da među političkim predstavnicima Albanaca sa Kosova i Metohije postoji sve manja spremnost za to. Takođe, Petković je skrenuo pažnju i na česte zabrane ulaska na Kosmet zvaničnicima Srbije, čime se krši sporazum o slobodi kretanja i izrazio nadu da će se s ovom praksom prestati. Domaćinstvima koje budu štedela struju, vlada Srbije odobrila je popuste od 15 do 30%.
EPS će umanjivati mesečne račune od oktobra do kraja marta u odnosu na uštede ostvarene za isti mesec lane. Izvršni direktor za snabdevanje električnom energijom u EPS-u, Radovan Stanić, savjetuje građane da štede tokom zimske sezone, jer sama štednja donosi smanjenje računa, a uz dodatne popuste to može biti ušteda ozbiljnog novčanog iznosa. Za uštedu u odnosu na isti mesec prethodne godine, koja je između 5 i 20%, odobrit će se popust od 15%. Za uštedu koja je u rasponu od 20 do 30%, odobrit će se popust od 20%. I za uštedu od preko 30%, odobrenje će biti 30%. Pa, ovdje možemo pričati o prosečnom računu u zimskom periodu, jer je on relevantan za popuste i on je, recimo, za period oktobar 21. mart 22. bio negdje na nivou 401 kWh po domaćinstvu. Ukoliko bi domaćinstvo u istom periodu ove godine ostvarilo uštedu od recimo 10%, to bi značilo smanjenje računa za nekih 21% ili ukupno oko 980 dinara. Ovaj račun za prosječnu potrošnju od 401 kWh je negde na nivou od 4600 dinara i ukoliko bi se uštedilo 30% u odnosu na tu potrošnju iz protekle godine, ukupno umanjenje računa bi bilo otprilike oko 2200 dinara ili negde 48% bi bio manji račun nego što bi bio da nije bilo smanjenja potrošnje. Ministarstvo trgovine je objavilo nove cene goriva. Eurodizel će se od danas od 15 časova prodavati po ceni od najviše 216 dinara za 1 litar, a motorni benzin Euro Premium BMB 95 za najviše 174 dinara za litar. 205. dan rata u Ukrajini, Zelenski tvrdi da je u Izjumu otkrivena masovna grobnica. Dok Kijev optužuje ruske snage za napad na civilnu infrastrukturu u Krivom rogu u Lugansku, tvrde da je ukrajinska vojska koristila raketni sistem HIMARS. Ukrajinska policija tvrdi da je više od 440 tela pronađeno u masovnoj grobnici u gradu Izjumu na severoistoku zemlje koju je Ukrajina vratila pod svoju kontrolu, kao i da su neke žrtve ubijene u granatiranju i vazdušnim udarima. Za sad se tim povodom Moskva nije oglasila. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski, koji je prethodnog dana iznenada posjetio ukrajinske trupe u Izjumu, rekao je da Rusija seje i ostavlja smrt za sobom i mora da bude odgovorna za zlodela. Ruske snage su prošle nedelje napustile Izjum dok je Ukrajina napredovala u velikoj kontraofanzivi tokom koje je za nekoliko dana povratila veliki deo teritorije u severoistočnoj Harkovskoj oblasti. Prema Institutu za proučavanje rata, Rusija kontroliše oko 20% ukrajinske teritorije. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao je da je ukrajinski kontranapad na ruske trupe bio veoma efikasan, ali je upozorio nacije da se pripreme za ratovanje na duge staze, jer ovo ne označava početak kraja rata. Naravno, izuzetno je ohrabrujuće videti da su ukrajinske oružane snage uspele da povrate teritoriju i da napadnu iza ruskih linija, rekao je Stoltenberg. Sjedinjene Američke Države uputit će Ukrajini dodatnu vojnu pomoć vrednosti 600 miliona dolara koja uključuje naoružanje, municiju i drugu vojnu opremu, saopštio je danas State Department. Novom 21. tranšom ukupna vojna pomoć administracije predsjednika Josefa Bidena Ukrajini iznosi oko 15,8 milijardi dolara, navodi State Department. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen kaže da je podrška Ukrajini skupa, ali da sloboda nema cenu i dodala da je impresionirana brzinom kojom Kijev napreduje u nastojanju da postane članica Evropske unije. Epidemiološka situacija u Leposavičkoj opštini je stabilna i menja se u zavisnosti od poštovanja propisanih mera. U Domu zdravlja u Leposaviću prate stanje na terenu i postupaju po potrebi, kaže za našu televiziju upravnica dr. Ljiljana Vukadinović. Kada je u pitanju četvrta booster doza, doktorka preporučuje da se zainteresovani pojedinci obrate Domu zdravlja u Raški i zaštite sebe od virusa COVID-19. Situacija sa koronavirusom u Leposavičkoj opštini se svakodnevno menja i uglavnom zavisi od primjena epidemioloških mera. O tome kako je trenutno stanje razgovaramo sa upravnicom Doma zdravlja u Leposaviću, doktorkom Ljiljanom Vukadinović. Što se tiče situacije sa epidemiologijom u vezi infekcije koronavirusom, možemo reći da trenutno ona jenjava. Posle mirnog marta, aprila i maja, početkom juna kreću sporadični slučajevi da bi se sredinom jula i ono do sredine avgusta, možda i kraja avgusta je bio
neki pik tog talasa, sedmog talasa koronavirusa, koji je u odnosu na prethodne bio znatno slabiji, manje je bio i broj pregleda, simptomatologija je bila blaža, nismo imali mnogo upala pluća, manje je pacijenata hospitalizovano. Što se tiče strukture pacijenata, bilo je zaraženih od 18 godina, pa i mlađih. Ukupno smo imali 31 dete u ovom talasu. I to je možda zadnjih dana, od kako je krenula škola, po troje, četvoro, bilo u odeljenju, to možda u jednom odeljenju. Uglavnom, simptomatologija je bila kao i obične virusne infekcije, temperatura, glavobolja, kaša, kostobolja. Prolazilo je obično na oralnu terapiju. Imali smo par starih pacijenata koji su primali vensku terapiju. Hospitalizovanih 5-6 je bilo, trenutno je u bolnici svega 3. Tako da mislimo da polako taj broj opada, vidi se po broju pacijenata. S tim što smo na oprezu zbog škole normalno, zbog ovog vremena, zbog zatvorenog prostora, zbog proslava. I mislim da bi trebalo i dalje da budemo na oprezu, da se pridržavamo svih propisanih i standardnih mera koje su se pokazale najbolje, jer to vidimo po tome da su uglavnom kontakti iz kuće, iz škole, gde je zatvoren prostor, gde se ne drži propisano rastojanje, ne nose maske i što je najvažnije, higijena ruku i sve što su preporučivali i dalje preporučuju krizni štabovi i epidemiolozi. Kada je u pitanju četvrta ili booster doza, šta kažete na to? Pa mi je preporučujemo. Sad ja zainteresovanost je verovatno manja, zato što mi trenutno ne organizujemo te ture za Rašku, pošto znate da tamo se naši pacijenti vakcinišu, ali znam da ima ljudi koji se interesuju i pitaju me da li se ide. Idu verovatno u sopstvenom aranžmanu. Vidimo po broju ovih zaraženih, bile 300, polovina je vakcinisana, ali s tim da je taj period već i prošao više od 6 meseci, da je verovatno potrebna nova vakcinacija da bi se, kao kod gripa, da bi imunitet bio bolji. Na Kosovu je u poslednja 24 sata registrovano 15 novih slučajeva zaraze koronavirusom, saopštilo Ministarstvo zdravlja. U poslednjem danu testirana su 203 uzorka. Ovaj dan Televizije Most, u nastavku gledat ćete. Šesto kolo kviza znanja Kvizomanijak održano u Kosovskoj Mitrovici. U Gračanici je obeležen jubilej nevladine organizacije Komunikacija za razvoj društva. U subotu oblačno i osetno hladnije sa kišom, najviša dnevna temperatura do 24 stepena. Veliki broj nezadovoljnih građana okupio se u zgradi opštine u Štrpcu, želeći na taj način da izraze nezadovoljstvo zbog neizdavanja dozvola za seču i markiranje stabala koje su na njihovom posedu. Predsednik opštine Štrpce Dalibor Jevtić saglasan je sa meštanima po pitanju njihovog nezadovoljstva. Ministarstvo za prostorno planiranje i zaštitu životne sredine, kako se navodi u saopštenju, Jevtić je pre 2 meseca uputio dopis, ali odgovor još nije stigao. Opštinsko rukovodstvo će zajedno sa meštanima ponovo poslati zahtev nadležnom ministarstvu da se što pre omogući meštanima da se snabdaju ogrevnim drvetom i u zahtev će priložiti potpisanu peticiju od strane vlasnika privatnih šumskih poseda u zoni nacionalnog parka. Poslednje kolo šestog ciklusa kviza znanja Kvizomanijak odigrano je u privatnom kulturnom centru Akvarijus u Kosovskoj Mitrovici. Od ove sezone dve najbolje plasirane ekipe stiču pravo da se takmiče na završnom turniru kviza Lige srpskih šampiona, koji će se po prvi put održati u Beogradu 24. septembra. Posle 9 odigranih kola, mesto je osigurala ekipa Rekreativci Forte, čiji je član nekadašnji pobednik slagalice Miloš Timotijević. A za drugo mesto borili su se ekipa Posetioci i Six Pistols. Nakon završenog finalnog kola, pored rekreativaca, mesto je osigurala i ekipa Posetioci, koju čine doktori iz kliničkog bolničkog centra. Iako ja jesam pobednik slagalice i osoba koja je, ajde da kažem tako, jedan od
vođa tima, nosilaca tima, ali nije u redu da ne pomenem i druge članove ekipe koji svakako svi do jednog daju doprinos. Ja sam da sam učesnik, bio bih verovatno peti, šesti ili sedmi, ali da nije Rodoljuba i Marijane Šekić, da nije Jelne Orlović, da nije Filipa Obrenovića, Jovana Aleksića, Mirjane Smiljić i posebno Male Lelice, ta ekipa ne bi bila kompletna i ta ekipa ne bi bila u Beogradu. Autor kviza pod imenom Kvizomanijak je Miloš Radović, a ovaj kviz održava se već 2 godine u privatnom kulturnom centru Aquarius i okupio je do sada više stotina takmičara različitih profila i interesovanja. Ovo je 60. kolo, odnosno 60. put organizujemo ovde u Aquariusu zvanično, dakle takmičarski. Imali smo i 3 muzička kviza, to je isključivo tipa da tema bude muzika, dakle pitanja su vezane isključivo za muziku, tako da ima tih par više i pre toga imao sam još nekih projekata vezano za organizovanje kvizova u školi, u školama i u sportskim klubovima. Pre ovog kviza, davne 2018. godine, Branislav Nešović došao je na ideju da se pub kviz po ugledu na veće gradove održava u galeriji Aquarius. U početku u kvizu je učestvovalo 4 tima, a trenutno se takmiči 10 timova. Nakon poslednjeg završenog ciklusa iz galerije Aquarius ističu da se kviz neće održavati u narednom periodu. Odluka je donešena da ćemo nakon ovog kviza jedno vreme da prekinemo sa održavanjem kviza u Aquariusu i da će prosto Miloš da nastavi svoj autorski rad nezavisno od nas. Nadamo se da ćemo biti pokretači neke nove ideje ili možda kada u jednom trenutku bude adekvatno vreme da vratimo se ponovo kvizu. Kvizomanijak je osmišljen kao vid zabave i promovisanja znanja. Miloš Radović, autor kviza, ističe da je sa ljubiteljima kvizova iz drugih gradova u procesu dogovaranja, da se nakon svakog završenog ciklusa kviz održava u različitim gradovima. Te navodi da je vrlo moguće da će u skorije vreme Mitrovica biti gostujući grad za sve one koji vole da se kroz zabavu i druženje takmiče u različitim oblastima znanja. U Gračanici je svečanom konferencijom obeleženo 20 godina od osnivanja i rada nevladine organizacije Komunikacija za razvoj društva. Povodom 20 godina od osnivanja i rada nevladine organizacije Komunikacija za razvoj društva u Gračanici je održana svečana konferencija. U prisustvu brojnih zvanica predstavnici CSD-a su posetili na rezultate ostvarene u dvodecenijskom radu koji se ogledaju u broju projekata, seminara, radionica, kurseva i drugo. Ono što nismo stavili u statistici, a što ću svakako pomenuti, jeste da je tokom 20 godina kroz CSD prošlo puno mladih ljudi, a dosta nas je i ostarelo s CSD. Tako da svi mi nekako se radujemo ovom jubileju. Puno mi je srce što vas vidim u ovolikom broju, puno mi je srce što vidim sve vas, jer CSD nismo samo moja ekipa i ja, već svi vi, koje smo neprestano zvali da nam se pridružite na nekim debatama, forumima, okruglim stolovima, seminarima, svi vi koji ste nam dali podršku. Svečanoj konferenciji prisustvovali su sadašnji i bivši zaposleni kao i predstavnici drugih udruženja i organizacija. Da je više organizacija kakva je CSD, verujem da bi situacija sa upotrebom jezika bila bolja. Nažalost, partneri kao što je CSD su retki i posvećenost kakvu pokazuje CSD je retka. Sama činjenica da su na svom događaju večeras, iako to nije njihova obaveza, organizovali prevod, mislim da govori o njihovom stavu u vezi ove teme i da nadam se da će tako nastaviti. Zaslužnim pojedincima povodom 20 godina rada CSD uručene su zahvalnice. Crvena zvezda nije uspela da dođe do prvih bodova u Ligi Evrope ni u drugom kolu grupne faze. Posle poraza na svom terenu od Monaka, Zvezda je poražena u gostima od Trabzona sa 2-1. U drugom meču grupe H, Ferencvaroš je u gostima pobedio Monako sa 1-0. Ferencvaroš je prvi u grupi sa 6 bodova, Trabzon je drugi sa 3, koliko ima i treći plasirani Monako, dok je Zvezda bez bodova. Fudbaleri Partizana odigrali su u Beogradu nerešeno 1-1 sa francuskom Nicom u utakmici drugog kola grupe D Lige konferencija. Gosti su poveli već u drugom minutu golom Brajana,
a Diabati je izjednačio u 60. minutu. U drugoj utakmici grupe D Lige konferencija Kiel je u Nemačkoj pobedio Slovacko sa 4-2. Nemci su sada prvi u grupi sa 4 osvojena boda, Partizan i Nica imaju po 2, dok su Česi upisali 1 bod protiv Partizana u Beogradu u prvom kolu. Najbolji srpski teniser Novak Đoković igraće na Mastersu u Parizu, potvrdili su organizatori turnira, tako što su objavili video u kojem su objavljena imena i likovi potvrđenih učesnika. Pored Đokovića, na promotivnom videu nalazi se i svetski broj 1, Carlos Alcaraz i Italijan Matteo Berrettini. Masters u francuskoj prestonici je na programu od 31. oktobra do 6. novembra i predstavlja posljednju pripremu pred završnim Masters u Torinu. Novak će u gradu svetlosti braniti titulu, pošto je prošle godine u finalu bio bolji od Rusa Danila Medvedeva. Promenljivo vreme, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ponegde su moguće i nepogode sa gradom i obilnim padavinama. U subotu oblačno i osetno hladnije, dok se na jugu i istoku Srbije očekuju lokalni pljuskovi sa grmljavinom i toplije vreme. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviše od 15 do 24 stepena. U nedelju hladno uz prestanak padavina i postepeno smanjenje oblačnosti. Vetar umeren, povremeno i jak, severozapadni. Posle podne i uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 8 do 13, a najviše od 15 do 19 stepeni. U ponedeljak promenljivo oblačno i hladno uz novo naoblačenje sa kišom koje će prvo zahvatiti severne predele naše zemlje. Vetar slab do umeren južni, posle podne na severu uz kretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviše od 16 do 21 stepen. Zadržavaju se relativno nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih. Izvestan oprez savjetuje se srčanim, cerebrovaskularnim i respiratornim bolesnicima. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu nesanice, bolova u kostima i glavobolje. Još jedna vest koja se obeležila današnji dan. Vučić uručio mađarskom premijeru orden za izuzetne zasluge. Mađarska mora biti prijatelj sa Srbijom, poručio Orban. Nemam problem sa izjavama Kurtijevog potrčka, rekao Vučić. Priština želi da demontira briselski sporazum i zazove nove tenzije, rekao Petković Bjørnstadu. Domaćinstvima koje budu štedela struju, vlada Srbije odobrila je popuste do 30%. U subotu oblačno i osjetno hladnije sa kišom, najviša dnevna temperatura do 24 stepena. Pratili ste Dan televizije Most. Hvala vam na pažnji. Prijatno.